Krajem prošlog veka pretnja globalnog otopljenja i klimatskih promjena njime izazvanih, a potom aktuelna svjetska ekonomska kriza navode nas da se konačno okrenemo prirodi i solucijama koje nam ona nudi na način njenog očuvanja i po ekonomski najprihvatljivijim rješenjima. Ekološki odgovorno ponašanje i nova rješenja u oblasti korištenja energije u razvijenim evropskim zemljama su pravac u kom se kreću njihove razvojne strategije. Kada je u pitanju grejanje, strategije ovih zemalja se sve više okreću ka ekonomičnijim i ekološki prihvatljivim rješenjima, gde se svakako mogu svrstati toplotne pumpe, zastupljene u švedskoj novogradnji preko 50%, kao rješenje koje čuva životnu sredinu, a kojim se ostvaruje ogromna ušteda energije. Jer se na ovaj način, dakle putem toplotne pumpe, koristi 75% besplatne toplotne energije iz prirode. Toplotne pumpe kao savremen vid grejanja počinju polako da se pojavljuju kod nas, znači interesovanje i sve izgrađeno tu već raste, znači interesovanje je dosta veliko. E sad, u Evropi je to već jedan klasičan vid grejanja koji se gaji već dugi niz godina, nažalost i kod nas je bio započet taj razvoj, ali se sticajem prilika i ekonomskih i svih ostalih, to počinje polako zapostavljeno. Normalno sad trendovi ove energije kako rastu, normalno i interesovanje raste. E sad jedno samo čisto onako kratko tehničko, znači vidovi toplotnih pumpi koji se mogu, znači šta je toplotna pumpa? Ona znači u principu oduzima jedan deo energije iz nekih prirodnih izvora, resursa i predaje ga grejanju ili već gdje želite da upotrebite tu energiju. Znači, postoje više načina tih, znači to su odakle uzimate toplotu. Znači, jedan vid je najčešće i kod nas najpopularniji, to je voda-voda, zatim vazduh-voda, zemlja-voda ili iz zemlje, znači preko sondi. Kod nas je malo, kažem, ta priča voda-voda dosta zastupljena, nekako je najsigurniji standard izvor, odnosno najsigurniji su ulazni parametri gdje vi uvijek možete, znači, da garantujete i leti i zimi određene uslove za rad te toplotne pumpe i to su sigurni koeficijenti. Međutim, na zapadu se to dosta, znači iz više razloga, posebno se taj ekološki faktor napušta taj sistem, znači gdje vi uzimate recimo prirodne resurse, podzemne vode, oduzimate toplotu, prohlađujete neke donje slojeve, te viškove vode morate negdje opet da uskladištite, distribuirate ili ne znam ja već na koje načine, znači taj sistem se napušta. Najčešći sistem koji se ide to je sonde, znači gdje vi uzimate direktno toplotu iz zemlje i ponovo vraćate jedan zatvoreni ciklus, opet uzimate, predajete, uzimate, više ne, znači čista energija se samo uzima. Drugi sistem koji je isto dosta zastupljen na zapadu, to je vazduh-voda, gdje uzimate toplotu iz vazduha i predajete mediju za grejanje. I treći je, to je najmanje zastupljen, znači iz zemlje, gdje vi u jednoj velikoj zemljanoj površini, ako imate slobodne prostore, uzimate sa određene dubine jednu spiralu, ugradite spiralu, da kažemo, gdje odakle uzimate toplotu iz te zemlje i opet predajete vam. On zahtjeva dosta veliku površinu, slobodnu, znači to se interesantno nekim prigradskim eventom, imate teniski teren ili nešto, pa eto ispod toga da iskoristite. Kod ovih svih sistema, znači, najbitnije, što je uglavnom i najbitnije jednom korisniku, to su uštede. Znači, neosporno je, znači, da ti svi savremeni sistemi donose
da ne kažem ogromne, ali vrlo, vrlo značajne uštede. Znači, gde se tu u odnosu na bilo koji klasični sistem fosilnih goriva električne energije štedi minimum, znači to je u najnepovoljnijem uslovu, 3 do 5 puta, znači troškovi koje imate za grejanje ili pripreme sanitarne vode ili ostalog su 3 do 5 puta manji. Što ajde ciframa možemo izraziti, 20.000 imam troškove za neku struju, znači imat ću 5 ili 6.000 dinara mesečno. Tu bi još napomenuo jednu stvar što dosta ljudi često brkaju. Pa kažu toplotna pumpa pa grijanje, samo i s tim se završio priču. Znači, jednu kuću, znači kao energetski trošadžiju, da kažemo, moramo posmatrati, znači, i sa aspekta sanitarne vode, gde najčešće, koliko sam ja primetio iz prakse ovde, da ljudi, ma, topla voda, šta, imam bojler i gotovo. Ne, znači, posebno sada još plus dolazi i aspekt hlađenja. Jer sve više i više dolaze nam i te klime u kuće i... Znači, ta tri... hlađenje, priprema sanitarne vode i grejanje. To su naši trošači. E, kod ovih sistema, znači toplotni pumpi, može to vrlo lepo da se izvede sve u jedan sistem. I da sve te troškove koje smo imali do sada, kažemo, idemo 5 puta manje. Na postojećim sistema, znači većina ljudi imaju gotove neke veće rješenje i te, može se ugrađivati, znači i bilo koji od ovih oblika se može impletirati u postojeći sistem, međutim najlepše efekte, znači gde možete stvarno ono da uđete i kažete, e sad umjesto 20.000 imat ćeš 4.000 dinara za sve te troškove mjesečno, znači to su novi objekti. Gde jedan, znači sva ta tri uklapate u jedan sistem koji opet radi, kažem kako sam rekao, od 3 do 5 puta jeftinije. Znači jedan, ajde da kažemo, pun sistem, znači to bi zahtevao recimo posebno taj koji sam napomenuo kod onoga sondama, znači sistem koji uzima toplotu sonde ili da se radi onaj sistem vazduh-voda. Znači to su dva sistema sa, znači onda ima tu još prateći dele unutra kako rešavate to hlađenje i grejanje, da su to fenkuleri, da li je to možda eventualno klasični sistem ili nešto tako. Znači, ali takav jedan sistem koji bi objedinio, opet ponavljam ono, i vodu. Znači vi sanitarnu vodu morate posmatrati kao veš mašinu i kao mašinu za sudove i kao bojler. Znači sve to kad implementirate u taj jedan sistem, vi možete, znači, govoriti o enormnim uštedama u ovom, u jednom trošku, recimo, ajde, mesečnom ili tako nešto. Tu je sad još jedna priča, da može se takav jedan sistem nadograđivati. Znači vi ne samo da ste završili onda, još možete, znači, uzeti i solarne sisteme koji se onda dodaju uz ovaj postojeći, gde onda još uz one uštede što sam pričao možete ostvariti i dodatne uštede. Znači bukvalno preko leta da imate besplatnu sanitarnu vodu. Koliko god da trošite, imate bazen, imate motel, hotel, potrošne sanitarne vode, to vam stvarno bukvalno iziće skoro. Neke brojke onako kako idu, kod koje vladaju ovde, recimo na našima je, znači na godišnjem nivou govorim, kod solarnih sistema, to su negde 60% minimuma ostvarene uštede.
Znači, uzmite jedan bojler, radio je 12 mjeseci, puta toliko, 60% ćete minimalno preko solarno. Na grejanjima, znači, tu je jedna nepovoljnost kod solarnih sistema, kad njih sad pominjemo, znači, da kad vam je najviše energije potrebno, to je zimski period, vi imate najmanje prinose, znači, ali se i tu mogu, znači, opet ostvariti uštede, na grejanju 20 do 30%. Znači, kod naših podneblja ovoga konkretno. Znači, možete da dodate još na onaj sistem. Strategija održivog razvoja je usmjerena ka ovakvim i sličnim rješenjima, međutim, još uvijek nema praktičnih olakšica koje bi podstakle prelazak na ovakve sisteme koji su apsolutno pouzdani i ekološki prihvatljivi, te stoga u sve široj upotrebi u zemljama razvijenog zapada. Značajan pomak bar kada je u pitanju Vojvodina zaočekivati je od nedavno predstavljenog projekta kog su zajednički uradili Pokrajinska skupština i Skupština evropskih regija, gde Vojvodina pravi pionirske korake u ovoj oblasti bez koje je nezamislivo biti deo moderne Europe. Za realizaciju ovog projekta Centralnoevropska inicijativa je odobrila sredstva u junu ove godine. Sada predstoji izrada strategije o energetskoj efikasnosti bez čekanja na izradu zakonske regulative, već se ide korak dalje postavljanjem standarda koji će biti u skladu sa standardima Evropske unije.